Europska unija je na rubu ponora, NATO je klinički mrtav, Bosna i Hercegovina je tempirana bomba. Samo su neke od poruka koje su prošle sedmice upravo poput bombe odjeknule u široj javnosti kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Europi. Je li Bosna i Hercegovina tempirana bomba? Zbog čega ovakve poruke? Na početku naše emisije govorimo sa predsjednikom Europskog pokreta u Bosni i Hercegovini, gospodinom Predragom Praštalom. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Srčan pozdrav vašim gledaocima. Da, evo kazala sam samo neke od poruka koje je kazao predsjednik Francuske Emmanuel Macron. Prema vašem mišljenju, odakle ovakvi stavovi, ove poruke, zašto baš sad u ovom trenutku? Pa, dozvolite da kažem da ove tri poruke koje ste vi naveli, ova zadnja, iako je najmanja i ako se radi samo o nekoliko rečenica koje su pomenute u jednom kompletnom intervjuu, nas u Bosni i Hercegovini su posebno pogodili i apsolutno sa pravom većina i građana i analitičara smatra se i uvrijeđenim i povrijeđenim, i mislim da Bosna i Hercegovina barem u ovom segmentu, kao što je to navedeno oko terorista ili povratka terorista i ratnika sa stranih ratišta, mislim da Bosna i Hercegovina tu nikada nije ni predstavljala neki veliki ozbiljan problem, jer mnogo veće države i uređenije države od Bosne i Hercegovine, poput Njemačke, Belgije, same Francuske, također imaju taj problem, i mislim da je tu trebalo možda malo više senzibilnije o Bosni i Hercegovini te dvije, tri rečenice pomenuti. A što se tiče da je Evropa u jednom teškom trenutku i čak da je upitan neki njen dugoročni ili kratkoročni opstanak, odnosno da NATO nije baš sasvim više zdrav kao što je bio, tu bi se donekle i mogao i složiti, ali stvarno sa ovom konstatacijom da je Bosna i Hercegovina žarište i problem koji možda predstavlja Evropi vezano za sigurnost, odnosno povratak ratnika sa tih stranih ratišta ili nešto, mislim da to nije u redu. Ali mi moramo da shvatimo da je ipak to bio predsjednik Francuske države, gospodin Macron. Francuska je pored Njemačke lokomotiva Evropske unije i vjerovatno postoje neki skriveni, odnosno indirektnije poruke koje je trebalo da se pošalje. A jedna od tih poruka je svakako da Bosna i Hercegovina možda i jeste žarište u nekim stvarima, ali ne na ovu temu. Žarište je recimo za nas u Bosni i Hercegovini koje može da eskalira u regionu, recimo veliki broj migranata koji nemaju mogućnost da nastave dalje ka Evropskoj uniji. Evropska unija je nekoliko godina unazad stalno isticala potrebu čak i dolaska migranata u razvijene evropske države kako bi one održale ekonomski razvoj i kako ne bi zaostajale za Kinom, Sjedinjenim Američkim Državama, a u zadnje vrijeme i vezano i za neke druge države poput Rusije koja naglo raste, Turska koja je među 15-16 najjačih ekonomskih sila. Dakle, evo, nedavno sam boravio u Njemačkoj i nekim drugim državama, Češkoj i tako, i dobio sam neke informacije koje su i naši mediji prenijeli, konkretno da do 2060. godine preko 400.000 migranata svake godine, dakle od 20. godine pa do 60. godine, neki 40 godina, to je preko 15-16 miliona migranata će ili nove radne snage biti potrebno samo Njemačkoj, da ne govorimo o Francuskoj i drugim državama Evropske unije. Dakle, žarište može biti kod nas, ako već vidimo Bosnu i Hercegovini kao žarište, to je taj kriminal, korupcija koja u Bosni i Hercegovini vlada, sprega politike i društvenog rada. Možemo da kažemo da je problem također, u koji sam pomenuo, izbjeglička kriza u Bosni i Hercegovini, jer Evropljani su, kažem, Njemačka i velike druge države su gladne tih novih migranata, nove radne snage. Pozvani su bili ti ljudi, neko im je obećao i podršku i utočište i sigurnost,
i došli smo u situaciju da ta ista Evropska unija preko Hrvatske, Slovenije blokira dalje ulazak tih ljudi u Evropsku uniju i Bosna i Hercegovina postaje nekako slijepo crijevo. E, ja bih tu postavio tezu da Bosna i Hercegovina tu može biti žarište ukoliko se Evropska unija ne dogovori nekako kako da se riješi u pitanju u Bosni i Hercegovini pored korupcije i kriminala. Dakle, migrantska kriza u Bosni i Hercegovini je jedno žarište koje može da nanese problem u Bosni i Hercegovini. A čim je Bosna i Hercegovina nestabilna, onda je Balkan zapadni prije svega, ali i sama Evropska unija je ugrožena. Da, nakon ovih izjava burne reakcije, rekli bismo osuđujuće, ali ima i onih koji podržavaju. Brojne su one koje osuđuju i koje upravo kao što vi kažu da Bosna i Hercegovina nije tempirana bomba, ali član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik zahvalio se gospodinu Macronu jer je, kako je on kazao, Macron javno kazao na onu na što on upozorava godinama. U kakvom svjetlu se pokušava predstaviti Bosna i Hercegovina? Kome ovakve poruke odgovaraju? Kome najviše odgovara da se priča o Bosni i Hercegovini da je nestabilna ili, kako je to već rečeno, nakaradno ustrojena država? Pa prije svega, gospodin Dodik je bio prvi koji je prije nekoliko godina najavio mogućnost dolaska većeg broja migranata u Bosnu i Hercegovinu i to moramo da akceptiramo i on je dakle u tom nekom segmentu pogodio da će Bosna i Hercegovina postati to slijepo crijevo, prognozirao je tada. Vjerovatno da gospodin Dodik, mi znamo kakav je gospodin Dodik, ja sam to već nekoliko puta rekao, on je diplomirani jedini politolog, jedini od ovih vrhunskih top političara koji je pravi političar koji je završio fakultet i on svakako koristi svaku situaciju i priliku da pokaže koliko je bio u pravu, odnosno koliko u datom trenutku njemu ta neka izjava odgovara. I ja tako vidim i ovu situaciju da gospodin Milorad Dodik koristi jednu situaciju gdje može da poentira, ali to su poeni koji neće biti dugoročnog efekta i to su oni poeni, znamo da svake godine pred izbore, a sljedeća godina je opet izborna, 20. godina je izborna godina. Ja mislim da će i ovim jednim dijelom i ova tema biti već stavljena u svrhu izborne pripreme, izborne kampanje. Tako da političari obično, ne samo Milorad Dodik, tako rade i njemački, američki. Da, imamo njemački, primjer američki, predsjednice Hrvatske, da. Kolinde Grabar-Kitarović, koja je govorila isto tako u istom svjetlu za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, Kolinda Dodik, koliko to otežava put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji? Pa evo sam da se vratim sad na ovo, jer o Macronu smo krenuli da govorimo. Sam gospodin Macron, neću reći da je on populista, ali gospodin Macron je vrlo dobro prepoznao da on je apsolutno u pravu kada kaže da Evropa hoda po rubu svoje egzistencije i on je to dobro prepoznao i vjerovatno njegova izjava možda ima tu neku želju da se ukaže na potrebu da se Evropa što više ujedini, da se ponovo javi taj duh, entuzijazam koji je postao na početku osnivanja Evropske unije i siguran sam da je on prepoznao da Njemačka kao lokomotiva koja vodi Evropsku uniju zajedno sa Francuskom, jer oni su i bili osnivači te dvije države, i one su kičma i stub postojanja Evropske unije, da je on prepoznao da Njemačka odlaskom Angele Merkel, koja već je predala svoju stranačku funkciju, predala je svojoj nasljednici, ona već radi svoj zadnji mandat i ona odlazi i sasvim je jasno da tu nastaje jedan vakum, jer jaku ličnost kao što je Angela Merkel Njemačka neće dugo imati. Njemačka je imala od 90. godine kada je došlo do tih procesa ujedinjenja i 89. i 90. tu je Helmut Kohl bio taj čovjek koji je bio otac maltene Evropske unije. Nakon njega je bio tu Gerhard Schröder koji je bio jak političar, jaka ličnost. Na kraju je došla Angela Merkel i taj trojac je vrlo teško sada nadoknaditi u njemačkim relacijama, političkim relacijama. Nema ni jednu, ni približne osobe koja je dovoljno jaka Angeli Merkel. Ja čak mislim da i
buduća, odnosno trenutno aktualna Ursula von der Leyen, onda nasljednica političke stranke CDU, predsjednica trenutačna i Macron, sve tri zajedno kad se spoje nisu jaki kao što je Angela Merkel. I mislim da je Macron tu prepoznao svoju poziciju, svoje mjesto da se iskaže i da iskaže svoju pod navodnicima kandidaturu za lidera Evropske unije. I ja bih u tom segmentu gledao, ali opet ne bih tako, ne slažem se s tim da je sad Macron neprijatelj Bosne i Hercegovine i da je Bosna i Hercegovina neki način od Francuske izolovana. Ja mislim da je on prepoznao probleme samim ulaskom Bugarske i Rumunije koje nisu bile spremne, ja mislim čak šta više da je Hrvatska 2007. godine kada su te dvije države ulazile u Europsku uniju, da je Hrvatska bila kudi kamo spremnija i kompatibilnija sa Europskom unijom, ali to je bilo političko pitanje i to je ono zašto i mi u Europskom pokretu stalno zalažemo. Sada kažemo, kada su mogli Rumunija i Bugarska da dobiju takav tretman, možda bi mogla dobiti i Bosna i Hercegovina. Da, ali nažalost, kada vidimo priče, da Sjeverna Makedonija i Albanija jeste, nisu pristupile, nažalost, od te priče nema ništa i morat ćemo se strpiti i sačekati neko bolje vrijeme za Bosnu i Hercegovinu. Tako je. Kada vidimo, evo, kao što sam kazala, da ni Sjeverna Makedonija i Albanija nisu pristupile pregovorima, iako su ispunile sve zahtjeve koje je tražila Evropska unija, kako da očekujemo da uopšte Bosna i Hercegovina napreduje, kada u bezbroj intervjua sa raznim našim govornicima, analitičarima i političarima vidimo da Bosna i Hercegovina tapka, ako čak i ne vraća se nazad. Da, upravo pitali ste vezano za Europsku uniju, to pa sam vas ja odveo na drugu stranu. Sama Evropa, Evropska unija je diskreditirala samu sebe, jer velika stvar je kada se radi o povjerenju, kada se razgovara s nekim, pa lijepo je kad se stavi na papir, ali isto i ona ljudska riječ treba da vrijedi. A recimo, Evropska unija je Makedoniji obećavalo kule i gradove, samo dajte, uradite to, da, postignite sporazum sa Grčkom, promijenili su ime. Zajev je parlamentu i dobio po glavi, vidjeli ste kako je bio i povrijeđen i maltene život mu bio ugrožen i sve je urađeno na kraju da se ovako diskreditira Evropska unija, to nije u redu, a tu mogu da uvežem i sa NATO-om. Pošto sam se malo sam onako više upućen neke stvari, pa želim to da podijelim s vama. 2007. godine u Minskoj sigurnosnoj konferenciji, koja je najznačajnije te vrste konferencija u Evropi i u svijetu, Putin je tada izrekao jednu konstataciju da je NATO prevario Rusiju, jer je bilo govora da neće doći do proširenja NATO-a prema Rusiji, da će zapadna Njemačka biti granica interesa, jer svaki dolazak NATO-a na granice Rusije dovodi do stvaranja novog hladnog rata. I tek sada, prošle godine, ja mislim da su objavljeni tajni dokumenti, zahvaljujući Wikilinksu i sve, postoje dokumenti gdje su najveći političari Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, gdje su davali obećanje Rusiji da neće ući i nisu ispoštovali. I tu i postoji jedan segment koji je za nas poražavajući za Balkan, a to je fenomen koji se zove data riječ varvarima, pod navodnicima. A varvari su oni koji su malo zaostali i nisu razvijeni ekonomski ili kulturološki ili sve kako nas neki smatraju. Tu postoji neka teza da po tome varvarima data riječ ne mora da znači nikada. I to je ono što je mene posebno sad pogodilo, to sam negdje pročitao u medijima, da ta teza postoji i dakle ispada da nama na Balkanu kada se da riječ, ta riječ ne vrijedi. I samim tim je Evropska unija, kao što je NATO u razgovorima sa Gorbačovim i Reaganom u to vrijeme, data je riječ bila Rusima da im se neće dolaziti na granice, a evo i Rumunija i Bugarska i svi su ušli u Evropsku uniju najviše radi toga. Da. Dakle, pitamo se, ja se lično pitam, da smo mi ti varvari
sad se vraćam opet na Makedoniju. Da li je Makedonija, odnosno Bosna i Hercegovina, ta varvarska država kojima je obećan taj mogući evropski put, a Makedoniji direktno otvaranje pregovora, da smo mi ti varvari i da li mi nešto manje vrijedimo. I to je ono što nas pogađa posebno u Bosni i Hercegovini i zato su ovakve reakcije bile prema Macronu i Francuskoj, mada kažem i Francuska i Macron su prijatelji i regiona i sve, ali i Macron vjerovatno, ono što sam već pomenuo, radi toga da je prepoznao priliku da izraste u lidera Evropske unije, a ne vjerujem da i neke članice Evropske unije nisu prenijele tu informaciju. Na kraju krajeva, znate šta, ja lično mislim da Macron je jedan ozbiljan predsjednik, Francuska je jedna vrlo ozbiljna atomska sila koja sigurno nešto iza toga stoji, međutim šta je to tačno ne možemo još da ocjenimo, a sami znamo da i Hrvatska pokušava da uđe u šengenski sporazum upcoming i da oni trebaju da budu ta zadnja brana prema Balkanu, odnosno prema tom migrantskom putu koji ide, i Hrvatska će biti zadnja ta brana Evropske unije, odnosno kontrola, i možda ima i tu nešto ga. Čim je pomenuti su argumenti koje je hrvatska predsjednica govorila nekoliko puta i francuski predsjednik sad, vjerovatno ima i tu nešto, jer neke države se bune, recimo Slovenija, uvijek, Slovenija i Hrvatska uvijek imaju neke svoje nesporazumčiće, tako da vjerovatno tu nešto postoji, ali sigurno nije glavni razlog to da Bosna i Hercegovina je eksplozivna bomba koja može kljudati svakog časa radi izbjeglica, radi stranih ratnika sa stranih ratišta. I tu bih istakao dakle, da gospodin Fahrudin Radončić za njegovog vrijeme mandata ministra sigurnosti je donesen zakon koji Bosna i Hercegovina ima, a neke države, čak i Evropske unije, nisu to regulisane kako treba, i mislim da tu treba dati priznanje i Fahrudinu Radončiću koji je bio vidovit u to vrijeme, bio je državnički političar, a ne ono samo popularistički kao neki danas. Da, gospodine Tašalo, ostalo nam je jako malo vremena da se vratimo na Bosnu i Hercegovinu, da ne govorimo o prošlosti, da govorimo o sadašnjosti, još uvijek nemamo formirano vijeće ministara. I to je jedno žarište. Da, I to je jedno žarište, jer ne formiranje vijeća ministara, odnosno vlasti na državnom i federalnom nivou, to je uzurpacija demokratskog prava građanima da glasaju, da budu birani njihovi predstavnici, da njihovi legitimni predstavnici budu u izvršnoj vlasti. I to je također jedna velika blamaža, i tu možemo govoriti o nekom žarištu, jer Bosna i Hercegovina, evo, znamo da je Belgija bila zemlja koja je 14 mjeseci, ja mislim, ili koliko i bila bez vlasti, Bosna i Hercegovina će vjerovatno, kako sad stvari stoje, daleko premašiti ovaj svjetski rekord, i mislim da je to jedno od žarišta kojim trebamo obratiti. Kamo sreće da i Macron i Evropska unija malo više vrše pritisak. Mada, kažem, Evropska unija u očima nekih političara, posebno kod nas u Bosni i Hercegovini i na Balkanu, polako i sve više gubi neki autoritet, i evo vidimo da Sjedinjene Američke Države imaju više specijalnih predstavnika sada za Balkan, i vidim da i same reakcije su ka tome da građani više vjeruju u Americi nego u Evropskoj uniji. To je poražavajuće za samu Evropsku uniju, a i ovo što smo pričali o Makedoniji ne pomaže Evropskoj uniji da vrati svoj ugled i legitimitet koji ima. Tako je, samo ću vas još pitati za kraj. Mini Schengen, jučer održan sastanak lidera zemalja Zapadnog Balkana, na Bosni i Hercegovini upućen poziv da se pridruži. Koliko bi to eventualno značilo za Bosnu i Hercegovinu? Koja je uopšte funkcija mini Schengena? Pa, mini Schengen je samo jedan naziv. To je gospodin Vučić juče rekao, nema Jugoslavije. Zašto je on pomenuo to, nema neke nove Jugoslavije? Jer mi smo 2008. godine, kada je vrijeme Šilinga, mislim da je on tada bio 2007. i 2008. godine, je bila jedna velika konferencija u Sarajevu, i ja sam kao predsjednik pokreta postavio pitanje zašto mi nemamo ne pravimo neku evropsku, u stvari balkansku uniju, jer bi to bilo neko logično rješenje, da bi mi prvo trebali riješiti sami sebi svoje probleme i oko transporta roba, novca, i da bi trebala biti maltene neka balkanska regija, balkanska unija koja bi sama za nekih 10 godina kompletna mogla ući u Evropsku uniju. Tada nam je Doris Pack,
koja je bila zadržana za Bosnu i Hercegovinu, rekla to koči Hrvatska i to ne možemo zato što Hrvatska želi da uđe u Evropsku uniju sama i ne želi bilo kakvu misao ili viziju neke nove Jugoslavije. Zato je Vučić to pomenuo. Mislim da je to jedna dobra stvar, jer ne samo što je to Doris Pak tamo 97. 8. godine tako rekla da Hrvatska blokira, što je razumljivo. Mislim da sama jedna Balkanska unija koja bi bila i zemlje Višegradske grupe, Češka, Slovačka, Poljska, Mađarska, znači da se zove Višegradska grupa, mi imamo Višegrad, mi smo 2009. godine baš po toj ideji išli da pravimo Višegradsku Balkansku grupu. Htjeli smo da napravimo. Višegradska grupa je probala, kada je već Hrvatska i prije ulaska i poslije Hrvatskog ulaska, Višegradska grupa je probala nekoliko puta da oformi nešto, ali nikada se nije mogao naći zajednički jezik. Što... I evo i sada upravo u Bosni i Hercegovini, upravo... kako jučer poručeno, nema konsenzusa. Jeste, upravo evo vidimo da i opet Milorad Dodik je rekao da mu se to sviđa, meni da ne bude samo da... Evo, da ga kudimo, jel? Da ga kudimo ili da ga ja sad hvalim, da kažem da je to dobra ideja. Ja mislim da je to dobra ideja, ali uz osiguranje nekih uvjeta koje su i Džafrović i Komšić postavili i istakli, to je taj kompromis koji mi mora da učimo. Dakle, ako Dodik kaže ne hoću, a dvojica kažu neću, hajmo naći neku sredinu i to je neki konkretan put. Mislim da sama Unija po ideji razmjena roba i kapitala i bez kakvih viza ili nešto od ulazaka, mislim da je to dobra ideja i ja se uvijek slažem za neko ukrupnjavanje, a neko razjedinjavanje. I smatram da u Bosni i Hercegovini previše je političkih partija, preko 120 i koliko ih ima. To bih sad poredio samo tu balkansku neku novu uniju ili kako bi se ona već zvala, mini Schengen ili kako god da ga nazovete. Bitno je da to profunkcioniše i ja se nadam da će Bosna i Hercegovina uz oklanjanje nekih nesuglasica, odnosno nekih bojazni, pristupiti toj Uniji. Na kraju krajeva, evo, mi smo pristupili, svi znamo da i gospodin Džafrović i Komšić insistiraju na NATO-u, a znamo da smo pristupili jedan put, jedan pojas Kini koja nije baš neki prijatelj veliki sa NATO-om. Da, možemo samo očekivati da svi ti politički lideri krenu ka tom centru, traženju tog konsenzusa. Nama ostaje da sve ovo pratimo. Vama hvala što ste bili večerašnji gost. Hvala vama i čestitam vam na odabiru ove druge teme. To je vrlo bitna tema i žalosno je da u Bosni i Hercegovini još uvijek imamo tih puno slučajeva gdje su i žene i djeca maltretirana, a na kraju krajeva pojavljuje se i sve više i muškaraca koji su maltretirani. Hvala vam puno. Hvala. Poštovani gledalci, ostanite kao što ste mogli čuti. U nastavku govorimo o jednom od najvećih izazova BiH društva, nasilju nad ženama, nasilju u porodici. Ugostit ćemo Natašu Mujkanović, koordinatoricu Sigurne kuće u Sarajevu. Poslije reklama ponovo smo u studiju.